pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Dobro večer, poštovani gledaoci i slušaoci, i dobrodošli u još jednu Vogošćansku hroniku. Ostanite sa nama, evo što to između ostalog donosimo za večeras. Borba protiv korupcije dalje je osnovni prioritet mnogih demokratskih društava o rešavanju problema svih oblika korupcije. Danas je Međunarodni dan planina. Kakva je naša svijest o njihovom očuvanju? Upoznajte mladog vogošćanskog vatrogasca Emina Avdića. Rukometaši i odbojkašice Vogošće ostvarili nove prvenstvene pobjede. Korupcija i dalje predstavlja jedan od gorućih problema u demokratskim društvima. Ovaj problem posebno je izražen u zemljama tranzicije kao što je Bosna i Hercegovina. O tome se govorilo prilikom nedavnog obilježavanja Međunarodnog dana borbe protiv korupcije. Prema podacima iz ovogodišnjeg istraživanja indeksa percepcije korupcije, Bosna i Hercegovina ponovo je nazadovala i zauzima ubjedljivo posljednje mjesto u regionu i treće u Evropi kada je u pitanju stanje korupcije u našoj zemlji. Međunarodni dan borbe protiv korupcije obilježava se 9. decembra svake godine, a ova praksa počela je 2003. kada je Generalna skupština Ujedinjenih naroda usvojila Konvenciju UN-a protiv korupcije. Prema podacima ovogodišnjeg istraživanja, indeksa percepcije korupcije Bosna i Hercegovina je ponovo nazadovala i zauzima najniže mjesto u regionu i treće najgore mjesto u Evropi. O ovoj temi razgovarali smo sa direktorom Agencije za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije Bosne i Hercegovine, Elifsom Kondžićem, koji kaže da je u pripremi strategija za borbu protiv korupcije. Sad u decembru predstoji konkretno rad na izradi strategije za naredni period od 4 godine. Odmah po početkom iduće godine ćemo nastaviti ono što smo započeli ove godine, a to je poboljšanje zakonske osnove za status prijavitelja korupcije koji žele da prijave korupciju svojih institucija i da uživaju zaštitu. Nastavit ćemo dalje sa monitoringom ispunjenja UN-ovih mjera u Bosni i Hercegovini. Ojačat ćemo koordinacijske kapacitete kako same agencije, tako i svih ostalih nivoa i kantona, kako bismo svi zajedno se borili u organiziranim aktivnostima protiv ove pošasti u Bosni i Hercegovini. Nastavit ćemo naravno i jačati naše digitalne kapacitete kako bi se proces digitalizacije doveo do toga da se građani ohrabre prijaviti korupciju, a bez da moraju biti izloženi. Ured za borbu protiv korupcije kantona Sarajevo jedan je, po onome što smo mi do sada vidjeli, ono što sam ja lično se uvjerio, jedan je od najboljih u državi, ureda, odnosno antikorupcijnih tijela općenito, i naš put ka Evropskoj uniji propisuje nam koordinaciju i zajedničko djelovanje svih agencija i institucija, pa tako i svih ureda i svih antikorupcijnih tijela. Ured za borbu protiv korupcije kantona Sarajevo, evo, mi smo imali par navrata nešto zajednički sarađivati, je daleko odmakao od svih drugih tijela u Bosni i Hercegovini, i sve što budemo mogućnosti raditi zajedno mi ćemo raditi, a vjerujem i osjetim u proteklom periodu da raste međusobno povjerenje i da će taj broj aktivnosti biti sve veći. Korupcija se javlja u različitim oblicima: podmićivanje, traženje mita, zloupotreba položaja, pronevjera, nepotizam, posredovanje u konkursima za zapošljavanje i javnu nabavku, slično. Naše sugrađane smo pitali da li su se susreli sa nekim oblikom korupcije. Ma šta mislim, ne znam ni ja šta mislim, šta da vam kažem. Korupcija, nepotizam, rodbinske veze, minder politika, to je uništilo našu državu komplet. Da li ste se vi nekad sreli sa nekim oblikom korupcije? Ma nisam nikada. Od zdravstva, sudstva, policije, no, to je ovdje sasvim normalno. Korupcija predstavlja ozbiljan globalni izazov koji pokaže društvo širom svijeta, ugrožava demokraciju, podriva vladavinu prava i smanjuje ekonomski razvoj. U cilju suzbijanja ovog problema, međunarodna zajednica se udružila kroz različite inicijative i organizacije kako bi stvorila održive mehanizme borbe protiv korupcije. Međunarodni dan planina obilježava se svakog 11. decembra. Još od 2003. godine
odlukom Generalne skupštine Ujedinjenih naroda. Cilj je podizanje svijesti o važnosti planina za život, isticanje potencijala ili otežavajuće okolnosti za razvoj planinskih resursa. Bez planina ne mogu planinari koji na ovaj dan ukazuju na značaj čuvanja životne sredine, ali i na važnost planinarenja kao načina da ostanemo ne samo u dobroj kondiciji, već i da nam to bude način života. Međunarodni dan planina je prilika za podizanje svijesti o važnosti planina za život. O planinama i njihovim ljepotama razgovarali smo sa planinarima Uzeirom Erđanovićem i Šefikom Gajevićem, kojima je zajednička ljubav prema planinama. Planarstvo u BH je jako razvijeno, zahvaljujući jako lijepim planinama koje ima. Znači, u BH ima 12 planina sa preko 2000 metara nadmorske visine. Jako lijepe nisu one kao svjetske planine, šta ja znam, Himalaje, Mont Everest, Alpe, ali su preko 2000 metara jako pogodne, jako lijepe i interesantne za hodanje. Teško je dignuti, što kažu, čovjeka iz stana, iz kuće, a da znaju kako je to lijepo. Nije bitno kako je vrijeme. Bitno je da ima finu obuću, odjeću i kiša kad pada lijepo je, vjerujte. Po čemu je to posebno? Pa posebno što idu u čist, jednostavno relaksaciju pravi. Oni trebalo bi da od sebe odbaci sve brige. Jednostavno da mu bude lijepo, da uživa u nekoj potočiću, da uživa u stablu nekom, razumijete? To ko voli, to je za njega prava stvar. Planinari su najveći čuvari planinskih masiva, pohode njima dive se njihovoj bezvremenskoj ljepoti. Upravo to su nam preporučili i naši dugogodišnji planinari. Naše društvo je trenutno jedno od najaktivnijih društava u kantonu Sarajevo sigurno, ali jako smo poznati širom BH. Odlazimo mnogim društvima u posjete. Mi pojedinačno organizujemo razne izlete, razna hodanja po ovim planinama u okolini Sarajeva, naročito gore Treskavica, Visočica, Zelengora, tamo na onu stranu Vranica, ne znam. Na sve strane hodamo. Međunarodni dan planina obilježili su i članovi planinarskog društva Planinar. Imali smo jedan poziv ovog vikenda od PD Tajan Zemca na planinarski dom Lisac. To je jedna planina više Zemce. Imaju svoj predivan dom. Tu smo bili tako fino dočekani, a upravo povodom praznika ovih planina, dana planina. Vjerujte, na tom skupu je bilo preko 150 planinara iz svih krajeva naše BH, čak što više bilo i dvije su neke grupe došle iz Hrvatske, tako da je to bilo druženje nezaboravno. Naše su planine prelijepe, tako ima lijepi staza da uživaju. Nema, sad glupo je sada ja ističem bilo koju planinu. Vjerujte, svaka planina ima prelijepe staze. Dobra čizme, dobra jakna i dobra volja. Svim planinarima, planinarkama i drugim istinskim prijateljima prirode čestitamo 11. decembar, Međunarodni dan planina. U nastavku emisije donosimo priču o mladom vogošćanskom vatrogascu Eminu Avdiću. Ovaj 15-godišnji dječak posebno je omiljen među članovima vatrogasnog društva Vogošća, koji znaju sa kojim se životnim poteškoćama u razvoju Emin suočava, ali i koliko ovaj učenik srednjoškolskog centra Vogošća mnogo voli posao vatrogasca. Kako kaže, koliko su drugi njemu spremni pomoći, tolika je njegova želja da i on drugima pomaže. 15-godišnji Emin sve nas je kupio svojom željom i voljom da doprinese svojoj lokalnoj zajednici radeći volontirski u vatrogasnom društvu Vogošća. Krenuo sam se upoznavati sa vatrogascima i onda sam se sve više i više pronalazio kao vatrogasac. A još više me privuklo to na koji način rade naši vatrogasci, kako se snalaze na terenima i koliko su zapravo hrabri, koliko su vjerni za njihov posao i koliko su naravno vezani za posao. Zato sam se odlučio baš pridružiti ovdje u vatrogasno društvo Vogošće. Ono što je posebno kada je Emin u pitanju jeste to da je on, uprkos poteškoćama,
odlučio da se priključi vatrogasnom društvu Vogošća. Ja kao već mali imam probleme sa nogama. Prvo je to bila jedna noga, sad i druga, ali malo je neobično vidjeti ovakvog člana u vatrogasnom društvu. Imao sam inspiraciju za to, imao sam volju za to, ali to mene uopšte ne jedi, niti me brine to što ja ne mogu ni hodati možda ispravno. Ja se trudim da budem što bolji vatrogasac i da pomažem koliko mogu i da budem koristanar. Iako je kratko član vatrogasaca, naučio je mnogo toga o vatrogastvu. Ovdje imamo u vatrogasnom društvu različitih oblasti, kao što je radioamaterstvo, onda imamo bespilotne letjelce na koje se isto možemo obučavati. Trenutno se najviše upoznajem sa mehanizacijom, našim kamionima koje imamo kamione, jer to mi je najpreći, sad mi je to na prvom mjestu, kako bih rekao. Eminova posebna ljubav jesu bageri, a to smo uvidjeli prilikom naše posjete. To je želja od samog mog djetinjstva, od kako eto, znam za sebe i volim bagere. Razumijem se o bagere i ne bi se baš volio baviti, ali volio bi to imati kao neku sporednu aktivnost. Pored Emina, vatrogasno društvo Vogošća bogatije je za još nekoliko mladih vatrogasaca i dobrovoljaca. Mlađih aktivnih dobrovoljnih vatrogasaca ima možda 40-ak sigurno. To ovisi naravno ko kada dođe, jer se mi svake nedjelje okupljamo u 9 sati i okupljamo se na naš takozvani dan tehnike, gdje pregledavamo opremu, ispravnost opreme i naravno urednost opreme, da to sve bude spremno našim vatrogascima kad idu na neku intervenciju. Potvrdio nam je i koliko je sretan što je dio tima dobrovoljaca. Divno mi je ovdje, kako bih rekao, raja je dobra, onda vatrogasci nam prenose kvalitetno znanje, naučimo dosta toga. Uprkos tome što otežano hoda, Emin je pokazao da ni za koga nema prepreke, ukoliko imamo želju i volju pomagati i doprinijeti lokalnoj zajednici. Centar za razvoj omladinskog aktivizma KROA protekle sedmice održao je svoju tradicionalnu galeriju volonterizma u Sarajevu. Bila je to završna manifestacija projekta Volontiranje KUL za 2023. godinu. U projektu je učestvovalo više od 300 učenika sa oko 50 koordinatora iz 5 kantona. Među učenicima koji su ove godine učestvovali su i učenici osnovne škole Mirsad Prnjavorac. Protekle sedmice u Sarajevu je održana završna manifestacija projekta Volontiranje KUL za 2023. godinu. Ovu galeriju volonterizma organizovalo je udruženje Centar za razvoj omladinskog aktivizma KROA. U projektu je učestvovalo više od 300 učenika i oko 50 koordinatora iz 5 BH kantona. Već 12. godinu osnovna škola Mirsad Prnjavorac iz Vogošće učestvuje na galeriji volonterizma. Iskoristit ću ovu priliku da se zahvalim i udruženju KROA, koje već kroz dugogodišnju saradnju i iskustvo pomaže nam da sa učenicima realizujemo projekat Volontiranje je KUL. Projekat uglavnom vodi naša bibliotekarka Vesna sa grupom učenika iz bibliotekarske sekcije. Ovdje, što je važno istaći, su uradili i na manifestaciju izašli sa 4 urađena projekta. Na svaki od njih smo posebni i svaki od njih nosi dobrobit za određenu skupinu naših građana. Iskoristit ću ovu priliku da im čestitam na trudu, na idejama, na radu i da istaknem da volontiranje je cool i uvijek doprinosi nečemu dobrom. Bibliotekarka u osnovnoj školi Mirsad Prnjavorac Vesna Omeragić ističe da su učenici zainteresovani za volontiranje, ali i za druge brojne van nastavne aktivnosti. Nama, znači, kao školi, kao odgojno-obrazovnoj instituciji, to veoma puno znači i zaista učenici se potrude da volontiraju, da izaberu određene volontirske aktivnosti što su njima nekako najbliže i najprihvatljivije i u čemu oni uživaju. U vremenu u kojem živimo, zaista jako teško
bilo šta, vidjeti novu, odnosno da ljudi nešto radi zato što osjećaju. Većinom se to sve, nažalost, na sve materijalno, ali mi je drago da su učenici u našoj školi još uvijek, znači, spremni da pomognu drugim ljudima kada je u pitanju, znači, bilo kakva vrsta pomoći što se ogleda u volonterskom radu. Učenice pomenute škole koje su bile učesnice na ovom zanimljivom i korisnom događaju govorile su o svojim aktivnostima koje su u proteklom periodu realizovale. Pa zapravo bilo je predivno i zapravo predstavlja jedan način uspjeha i način pomaganja ljudima na bilo koji način zapravo, jer mi na sve načine smo pokušali da im pomognemo. Evo, imali smo zapravo 3 organizacije za volontiranje i sve smo uspješno obavili. Nadam se da će idućih godina nastaviti isto ovako da radimo, da će ih biti još više. Pa meni se svidjelo zato što smo zapravo imali priliku da vidimo koliko je naših vršnjaka također učestvovalo u tim volonterskim aktivnostima, jer za mene volontiranje, ja smatram da je to neka naša moralna obaveza, nešto što zapravo pomaže našoj zajednici, ljudima oko nas, i bilo je stvarno lijepo vidjeti koliko je zapravo djece se odazvalo tome i koliko je zapravo učestvovalo u tom volontiranju i pomaganju drugima. Volontiranje je cool, projekat je koji se realizuje već 12. godinu za redom. A cilj je poticanje učenika osnovnih škola na volonterizam i odgovornost u zajednici. Derbi utakmicu 11. kola premijer rukometne lige BiH odigrali su rukometaši Vogošće i Banjalučkog Borca. U utakmici puno je preokreta, igrači Senada Skopljaka pokazali su više odlučnosti i želje za pobjedom, te su na kraju zasluženo slavili minimalnom razlikom od 31:30. U narednom 12. kolu Vogošćani putuju u Trebinje gdje igraju protiv ekipe Leotara. Rukometaši Vogošće ljubiteljima rukometa priredili su još jednu sjajnu utakmicu u kojoj su mnogi imali priliku uživati. Rukometni klub Vogošća u sportskoj dvorani Amel Bečković savladao je lidera na tabeli, ekipu Borca iz Banja Luke, rezultatom 31:30. Rezultat nakon prvih 30 minuta bio je 14:16 u korist gostujuće ekipe. Trener RK Vogošća Senad Skopljak iskazao je zadovoljstvo igrom i naglasio da igrači vrijedno treniraju kako bi ostvarili zapažene rezultate. Mi smo umorni od ovih stalnih utakmica Evropa prvenstvo. Čestitam prvo mojim igračima na onome što su ispoštovali i što su izdržali ovakav tempo protiv protivnika koji u ovom trenutku jači nego što je Vogošća. Mislim da je pobjedilo srce i razum. Mi smo se dobro pripremili, analizirali igru protivnika i mislim da smo pokazali na terenu u ovih 60 minuta da smo zasluženo pobjedili i sada nas očekuje mali odmor. Mi smo bili u pojedinim dionicama utakmice fokusirani, tako da je ovo rezultat mogao je biti na sve strane, međutim uvijek je realnost na kraju što se desi. Tako da čestitam na protivniku na pobjedi i idemo dalje. Igrači su i ovaj put pokazali borbu i želju za pobjedom jer su igrali protiv ekipe koja je na tabeli zauzimala prvo mjesto. Što se tiče ove utakmice, ekipa Borca je prva na tabeli, oni su baš jedna spremna ekipa. Što se tiče nas, dali smo sve od sebe, iako smo umorni poslije ove Europe bili, dali smo zadnji atom snage da pobijedimo ovu utakmicu. U okviru narednog 12. kola premijer rukometne lige BiH RK Vogošća gostovat će u Trebinju gdje će igrati utakmicu protiv RK Leotar. U 9. kolu odbojkaške Super lige Federacije BiH za žene u dvorani Amel Bečković, odbojkašice Vogošće su savladale odbojkaški klub Čapljina rezultatom 3:0 u setovima. Bila je utakmica u kojoj su i bez kapitena ekipe povrijeđene Berine Kantić, Vogošćanke pokazale odlučnost i zajedništvo u igri te zasluženo ostvarile novu prvenstvenu pobjedu. Narednog vikenda igraju protiv ženskog odbojkaškog kluba Alipašino Polje, a onda slijedi kratki odmor i pripreme za proljetni dio sezone. Na osnovu rasporeda odigravanja prvenstvenih utakmica 9. kola Superlige za žene Grupa Jug u sezoni 2023-24. godina u subotu je u sportskoj dvorani Amel Bečković odigrana utakmica između odbojkaškog kluba Vogošća i hrvatskog odbojkaškog kluba Čapljina u kojoj su Vogošćanke slavile rezultatom 3:0. Trener Damir Bahić nakon utakmice nam je rekao da zasluge pripadaju igračicama i da je želja kluba ostanak u samom vrhu te plasman u viši rang takmičenja.
Malo lakši protivnik, malo smo mijenjali, igra je u suštini bila na početku dobra, kasnije smo se ohladili, pa je ovaj zadnji set se malo i zakuho i ja sam malo mijenjao više nego što sam trebao mijenjati, ali dobro. Uglavnom dobili smo 3-0, to je najbitnije. Pauze praktično neće, ni bi što se tiče treninga, imat ćemo turnir 23. još jedna utakmica, tako da već tamo krajem januara počinjemo ponovo, još smo aktuelni, eto. I za taj ulazak u Premier ligu, 3 boda nam bježe prvaci, s obzirom da smo tek ušli u ovu ligu, to je ekstra. Naš drugi su, obično se gleda borba za opstanak, međutim, eto, mi se još uvijek smo aktuelni za ulazak u viši rang. Iskreno da vam kažem, mi se sad pokušavamo uigrati što prije, ali malo smo imali kratko vrijeme za uigravanje, tako da smo izgubili na početku neke utakmice koje inače ne bi trebali izgubiti, ali eto, desilo se. Još uvijek imamo šanse, još uvijek je sve u našim rukama praktično. Trebamo dobiti do kraja sve i to je to. Lako je reći. Zbog povrede kapitenica ekipe Berina Kantić nije igrala, ali je djevojke od prve do posljednje minute bodrila sa klupe. S obzirom da je ovo zadnja utakmica regularnog dijela sezone, ostaje nam još jedna jer se prenosi iz druge polusezone prvo kolo. Zadovoljni smo kompletnom prvom polusezonom jer smo bukvalno u vrhu, treće smo na tabeli. Današnjom utakmicom odlično, super, 3 boda upisana za nas. Iako nisam bila na terenu, bila sam tu, malo sam ih bodrila i drago mi je da su pokazale da njihova mladost može iznijeti jednu ovakvu utakmicu. Sad slijedi mala pauza, djevojka će Sljedećeg vikenda igramo protiv Alpašnog polja i to nam je zadnja utakmica ove godine. Idemo na pauzu, tipa nekih 5-6 dana, neće to biti ništa dugo. Vraćamo se u dvoranu na pripreme i počinjemo drugi dio regularnog dijela u januaru, 27. i 28. januar, prva utakmica. Narednog vikenda odbojkašice Vogošće igraju protiv ženskog odbojkaškog kluba Alpašno polje, a onda slijedi kratki odmor i pripreme za proljetni dio takmičarske sezone. Poštovani gledaoci i slušaoci, u Vogošćanskoj hronici toliko za večeras. Hvala vam za pažnju i doviđenja.